Na Zlatiboru je otvoren jednomesečni odbojkaški kamp Vladimira Grbića koji će se održavati u dvorani Vajtaj. Deca iz 19 zemalja u naredne 4 sedmice, izuzev u odbojci, bit će u prilici da se edukuju i o pravilnom fizičkom razvoju. Kamp koji će se realizovati u 4 smene i trajati do 29. jula predstavljaće, kako Grbić kaže, njegov način gledanja na odbojku. Neće se raditi samo na odbojkaškim elementima, već će biti zastupljena i šira edukacija dece sa ciljem usmjeravanja na pravilan fizički razvoj. Ovo je pogled na odbojku iz moje perspektive, što nije samo isključivo sport, već je korištenje odbojke za sve moguće aspekte razvoja dečije ličnosti. Radit ćemo dijagnostiku ortopedsku sa doktorom ortopednom hirurgom sa Banjice. Radit ćemo motoriku sa mojim profesorom sa katedre motorike, analitičarom dijagnostičarom Milivojem Dobsovem. Na osnovu toga ćemo napraviti obrazac rada za svako dete individualno, razvrstati ih u grupe po sposobnostima i po polu i na taj način će deca moći da dobiju apsolutno ono što je potpuni kvalitet što se tiče rada sa njima. Prema Grbićevim rečima, ovo je logičan nastavak njegovog rada iz prethodnih godina, kada je u okviru prvenstva Srbije u odbojci na pesku organizovao školice odbojke kroz koje je prošlo više od 12.000 mališana. Ono što mi se jako sviđa je što ima 40 dece koji nikad nisu se bavili odbojkom, što znači da postoji veliko interesovanje i za ovaj aspekt koji je pre svega zdravlje, a ukoliko budemo uticali na taj način, kreiramo svest o onome što je kultura fizičke aktivnosti i mislim da radimo na tome da pomognemo našoj deci da smanjimo deformitete, a opet u cilju zdravlja, optimizacije i svega onoga što nosi problem savremenog doba. To je veliki broj deformiteta kod dece, preko 90% krive kičme ravnih stopala, posebna stvar kojom se bavimo, dijabetes koji je povećan za 1500% u posljednjih 15 godina. To su problemi kojima, ukoliko se ne napravi sistemsko rešenje, ne može se izaći na kraj. Kamp proslavljenog odbojkaša okupio je decu iz 19 zemalja, tako da će biti obezbeđen i bogat prateći program uz gostovanja poznatih glumaca, a specijalni gost kampa bit će legendarni brazilski reprezentativac Žiba, koji će 7 dana boraviti na Zlatiboru i družiti se sa decom.